أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. Oni koji imanja svoja troše na Allahovom putu liče na onoga koji posije zrno iz kojeg nikne sedam klasova i u svakom klasu po stotinu zrna. A Allah će onome kome hoće dati i više. Allah je neizmjerno dobar i sve zna. One koji troše i metke svoje na Allahovu putu, a onda ono što potroše ne poprate prigovaranjem i uvredama, čeka nagrada u gospodara njihova. Ničega se oni neće bojati i ni za čim oni neće tugovati. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Evo nas na vama dobro poznatoj lokaciji ispred Mevlevijske tekije iznad Šeher Sarajeva. I ako Bog da, evo dočekujemo još jedan iftar uz nama drage goste. Sa nama su danas Hafiz dr. Halil Efendija Mehtić, dekan Islamskog pedagoškog fakulteta u Zenici. Hafiz, assalamu alaikum, dobro nam došli. Alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuhu, bolje vas našao. Sa nama je i Mirza Ganić, mujezin u Begovoj džamiji, koga ste upravo čuli. Mirza, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našao. Assalamu alaikum, naravno. I sa nama je Nermin Spahić iz humanitarne organizacije Dirhem. Nermin, assalamu alaikum, također dobro nam došli. Alaikum assalam i hvala na poziv. Evo, zaista hvala vam od srca što ste odvojili vrijeme da u ovo prediftarsko doba budete sa nama u specijalnoj našoj ramazanskoj emisiji.
Hafize, uvodni ajeti su nam ujedno i najavili temu o kojoj ćemo, ako Bog da, govoriti večeras kroz ovo naše druženje, a to je odnos prema siromašnima. Pa evo, za početak, dakle, mi ćemo govoriti o islamskom aspektu, da tako kažemo, prema odnosu prema siromašnima. Islam od vjernika zahtijeva da se u stvari brinu o zajednici, da budu, hajde da kažemo, aktivni članovi zajednice. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Upravo tako. Čovjek kao socijalno biće s aspekta islama ne smije biti opterećen samo svojim ličnim interesima, već on mora da u velikoj mjeri vodi računa i o stanju i potrebama drugih ljudi. Vrlo je znakovit hadis Allahova poslanika u kojem on kaže: "Men lem jehtem bi umuril muslimin felejse minhum." Onaj ko se ne brine za stvari i potrebe drugih muslimana ne pripada nama. Ovaj hadis zaista na jedan vrlo ilustrativan način govori, a istovremeno i poticajno djeluje, da mi kao vjernici u jedinog Allaha dželle šanhu moramo da vodimo računa i o potrebama drugih ljudi. Jer upravo na taj način mi iskazujemo svoju plementost, iskazujemo svoju dobrotu, iskazujemo svoju darežljivost, svoj altruizam, svoj smisao za potrebe drugih, što je u stvari jedna od osnovnih zadaća islama. Sve ono što je uzvišeni Allah dželle šanhu propisao od ibadeta u našoj uzvišenoj vjeri, dini, islamu, je zapravo u funkciji stimulativnog djelovanja na nas da bismo bili na usluzi drugim ljudima. Ako gledamo ono s čim nas je uzvišeni gospodar obvezao, a dakle naš namaz u džematu, pa potom naš ramazanski post, pa zatim naš odlazak na hač, pa naš zekijat, sve su to obredi, temeljni obredi u islamu koji imaju svoj sociološki značaj. A to znači imaju značaj kolektivizma, odnosno imaju značaj suradnje i pomaganja i razumijevanja potreba drugih ljudi. Hafize, možemo li kazati ovako, koja je mudrost u tome da je Allah Dželešanuhu odredio različite nafake ljudima? Makoliko ljudi se u svom životu trudili da anuliraju ili da amortiziraju te klasne razlike, te socijalne razlike, ipak to je Allahova Dželešanuhu volja i do sudnjeg dana postojeće razlike među ljudima u njihovom imovnom stanju, u njihovoj nafaci, nafaki. Kako Allah uzvišeni kaže: "Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq" ili "fil ukul" na drugom mjestu. Allah vas jedne između drugih odlikuje u nafaki, u jelu i tako dalje. Dakle, makoliko se trudili mi, bit će onih koji će imati više u odnosu na one koji imaju manje. Međutim, u tome se krije jedna Allahova dželešanhu mudrost, a to je da Allah uzvišeni nas kojima je dao provjerava i prokušava preko onih koji su potrebni, koji nemaju. Kako uzvišeni Allah dželešanhu kaže: "Lijabluvakum fima atakum", da bi vas on prokušao u onome što vam je on dao. Jer Allah dželešanhu na toliko mjesta u Kur'anu Kerimu nas potiče na dijeljenje, na davanje, na brigu za potrebe siromašnih i tako dalje. A zašto Allah to toliko ističe u svojoj časnoj knjizi? Ističe iz razloga što su ljudi u biti škrti i što ljudi u biti nerado daju. Kako Allah uzvišeni kaže u suri Muhammed: "Ha entum ha ula i tud'avna li tunfiku fi sabilillah." Eto, vi se pozivate da trošite na Allahovom putu. Ali mnogi su od vas škrti, kaže Allah dželešanu u produžetku ajeta. Ko škrtari na svoju štetu škrtari. I kako Allah dželešanu dalje kaže: "Wallahu al-ganiyyu wa antum al-fuqara." Samo je Allah bogat, a vi ste fukare. Vi ste siromašni. Dakle,
Ovaj ajet nas pušta na zemlju, ovaj ajet nam otvara oči da ma koliko imali bogatstva i blaga na ovome svijetu, kad bi imali kule u oblacima, milijone i milijarde dolara i eura, mi smo u odnosu na Allaha fukare. Jer on nam je to svojom milošću dao i kako nam je god dao, on to može i uzeti. I zato, kako Allah Đelešanu na drugom mjestu kaže, vela tunfiku ja ayyuhal ladina amanu la tulku bi aydikum ila tahluke. O vjernici, trošite od onoga što su vam dali na Allahovom putu i nemojte se bacati svojim rukama u propast. Čovjek je s onim što mu je Allah Đelešanu dao u prilici da zaradi Allahovu milost i njegov džennet sa svojim imetkom, a isto tako ukoliko se bude oglušio na Allahov poziv da to što mu je Allah dao troši i stavlja za potrebe drugih ljudi i potrebe opće korisnih stvari, ako dakle bude škrtario nad time, on dovodi sebe u poziciju da sa svojim imetkom koji je zaradio izazove propast. Svakako. Srećom, među nama je dosta zaista ljudi koji dijele, koji se takmiče u dobru. Jedna od tih organizacija je humanitarna organizacija Dirhem. Kao što sam kazao u samoj najavi, sa nama je Nermin Spahić. Nermine, možemo li evo kratko našim gledaocima večeras predstaviti humanitarnu organizaciju Dirhem? Kada je nastala, gdje sve djeluje, kakvih je projekata bilo do sada? Može, naravno. Ja bih poselamio pozdravio sve naše gledaoce prije svega. I da se naravno nadovežem na ovo što je Hafiz ovako lijepo već izlaganje napravio o važnosti darivanja i pomaganja siromašnih u islamu. Otprilike na tim idejama je i humanitarna organizacija Dirhem nastala. Mi formalno postojimo od početka, nekad od početka 2012. godine, iako smo i prije toga neformalno radili i bavili se humanitarnim radom. Sjedište naše organizacije u Savskom mostu. I hvala Bogu, od tada mi već iz godine u godinu bilježimo konstantan rast naših aktivnosti, kao i donatora i ljudi koji su simpatizera i naših volontera širom Bosne i Hercegovine. To je ujedno i naša najveća snaga, ljudi, volonteri koji rade, koji su spremni da vođeni ovim maksimama islama i plemenitim idealima da pomognu drugima, da pomognu svom komšiji ili bilo kome drugom kome je pomoć potrebna, našim siromašnim sugrađanima. I mi smo od tada razvili jednu zavidnu mrežu naših volontera i aktivista širom Bosne i Hercegovine u nekih 15-ak, možda 20-ak gradova. I to je, kao što rekao, možda naše najveće bogatstvo i najveći uspjeh. Što se tiče našeg rada, naš rad u dva pravca otprilike razdvajamo naše djelovanje, a to je pomoć onima najugroženijima u našem društvu, kategorijama koje nisu same u mogućnosti da priskrbe sebi opskrbu, kao što su samohrane majke sa višečlane porodice, invalidi, iznemogli, bolesni, djeca siročadi i tako dalje. A drugi pravac u kojem djelujemo jeste ekonomsko osnaživanje siromašnih porodica i individua u našem društvu i nastojanje da im pomognemo na taj način što će oni dugoročno svojim radom početi privređivati za sebe i svoju porodicu. Najčešće to se radi naravno o poljoprivredi kao jednoj primarnoj, jeli, privrednoj grani, i mi to ostvarujemo tako da najčešće ljudima na selu doniramo stoku, sadnice malina nekakvih ili recimo plastenike i slično. Kad sve saberemo, jeste li zadovoljni svojim radom u proteklim? Pa jesmo, kao što sam već naglasio, hvala Bogu, mi iz godine u godinu bilježimo rast naših aktivnosti i za sada, hvala Allahu, kao što rekao, stvari idu dobrim tokom. Da, to nam je drago čuti. Sa nama je i Mirza Ganić, dakle, koga smo čuli na samom početku ove naše emisije. Mirza Ganić, mujezin u Begovoj džamiji. Pa evo da predstavimo i našim gledaocima Mirzu. Koliko ja znam, rodom iz Kaknja, je li završio Gazi Hustrebegovu medresu, a evo dalje će Mirza sam. Rođen sam u Zenci,
inače sam iz Kaknja. Završio sam Gazi Use Begu u medresu ovdje u Sarajevu i trenutno sam student fakulteta islamskih nauka u Sarajevu i radim kao mujezin u Gazi Use Begu u džamiji. Eto tu. Kako protiču ramazanski dani? Pa mogu vam reći da je atmosfera u Begu u džamiji nešto posebno, odnosno ostale džamije u Sarajevu. Imamo dvije mukabele na dan, jedna sabahska, jedna ikindijska. Posjeta je konstantna. Naravno, uvijek je puna džamija. Ezan se uči sa kamena, dakle, na akšam namazu, a inače sa monari na ostali namazima, što je nešto po čemu se ova džamija ističe u odnosu na ostale. Da, svakako. Hafize, da se vratimo ponovo našoj temi, dakle, odnos prema siromašnima. Rekli ste u jednom dijelu, sve ono što mi, hajde da kažemo, imamo u ovom trenutku, to je sve ono što nam je uzvišeni Allah Đelešanuhu dao. Kako postati svjestan te činjenice da kada mi i dajemo u stvari nešto uslovno rečeno tuđe. Dakle, sve je to Allahov, Allah nama dao, a mi to sad prosljeđujemo i zato imamo praktično nagradu. Da, upravo tako. Kako je uzvišeni Allah Đelešanuhu napravio razliku među ljudima i kako je god nama dao, a ove učinio siromašnim, odnosno s potrebom, isto je tako uzvišeni Allah Đelešanuhu i nas mogao staviti u tu kategoriju ljudi, ali nije. On nam je dao. I zato to što nam je Allah uzvišeni dao mora biti, kako naša ulema je tumačila, u ruci, a ne u srcu. Jer kome je imetak u ruci, on ga troši na Allahovom putu. A kome je u srcu, on škrtari nad njim. I kako rekao, oni ibadeti s kojima nas je uzvišeni gospodar zadužio, upravo su u izgradnji, u funkciji izgradnje naše ličnosti, odgoja naše ličnosti. A to jest da u nama pobude ta suptilna plemenita osjećanja za potrebe drugih ljudi. Kako Allahov poslanik alejselatu vesselam kaže: "La tajtami'a haslatani 'inda al-mu'min, al-bukhlu wal-kadhibu." Dvije osobine ili dva svojstva nikad se ne mogu naći kod jednog mu'mina, a to je škrtost i laž. Dakle, mu'min, zahvaljujući svome namazu, zahvaljujući svome zikrullahu, svome učenju Kur'ana, svojim dovama, svome postu, svome hađu i ostalim ibadetima, ne može biti, ne smije biti tvrda srca. Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu prijeti tvrdim srcima, pa kaže فَوَيْنُ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبِهِمْ. Teško li se tvrdim kamenim srcima i tako dalje. Dakle, nesvojstveno je, neprirodno je da onaj ko Allahu pada na seđdu bude kruta i tvrda srca. Nesvojstveno je za muslimana da on uživa u svome bogatstvu dok se drugi pored njega pati. Zar nije Allahov poslanik rekao čuveni hadis koji mi često čujemo na hudbama i u vazovima naših alima, imama i tako dalje, da nije pravi musliman onaj koji zanoći sit, a njegov komšija gladan. Ne radi se samo o komšiji muslimanu. Musliman mora imati potrebu da pomogne onoga koji je potreban pomoći. Bez obzira gdje se taj čovjek nalazi i bez obzira koje je on vjere ili koje nacije bio. Dakle, musliman mora imati taj osjećaj. Međutim, u poslanika alejselatu vesselam i u našoj vjeri su određeni prioriteti pomoći. Najveće je pravo za našu pomoć, na našu pomoć ima rodbina. Pa onda poslije rodbine imaju naše komšije. Pa onda poslije komšija ljudi koji su dalje od nas i tako dalje. Jer kako Allahov poslanik alejselatu vesselam kaže, kad sadaku dadneš drugom, to je obična sadaka. A kad sadaku dadneš onome ko ti je rod, ona ima duplu vrijednost. Dakle, ti svi ibadeti trebali bi biti u funkciji izgradnje naše ličnosti, a to jest da budemo na usluzi i na potrebi drugih. Kada Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu opisuje ashabe, iznosi njihove osobine i kad za njih kaže da su oni najbolja generacija, najbolji narod koji se ikad pojavio, on pored ostalog kaže za ashabe ve yu'thiruna ala anfusihim velau kana bihim hasasa.
i oni dijele od onoga što imaju, mada im je i samima potrebno. Mada im je i samima potrebno. Kad Allah uzvišeni u Kur'an i Kerimu, u suri Ali Imran, govori o tome kad nas poziva svome oprostu, kad nas poziva džennetu prostranom koliko nebesa i zemlja i kada nas poziva da zaslužimo deređu mutekija, Allah dželešanu nam reda tamo djela s kojima se to postiže. Pa na prvom mjestu Allah dželešanu kaže ellezina yunfikuna amwalahum fis-sarai wad-darai. Oni koji troše svoja imanja kada su u izobilju i kada su u oskudici. Vidite, razumljivo nam je nekako da trošimo i da dijelimo na Allahovom putu kada smo u izobilju. Ali vidi, Allah uzvišeni od nas traži da dijelimo i kada smo u oskudici. Pa upravo su ashabi bili tu. Dijelili su, mada im je i sama bilo potrebno. Poslanik alejhiselatu vesselam jedne prilike upitao ashabe, znate li koja je sadaka najbolja? Oni su šutili, kazali Allah i njegov poslanik to najbolje znaju. A onda je kazao, najbolja sadaka je ona koju dijeliš kada si u cvijetu svoje mladosti, dok si mlad. Dakle, kad imaš bezbroj potreba životnih, jer se tek kućiš, tek stasavaš kroz život, tako je. Treba ti mnogo toga, ali jer pored... Za nas mladi pork. Ali pored toga što ti treba, ti ne zaboravljaš Allahov put, ne zaboravljaš trošenje na Allahovom putu. I kaže, najbolja sadaka, ona koju dijeliš kada si i sam potreban. Dakle, najbolja sadaka je koju dijeliš u cvijetu svoje mladosti i kada si i sam potreban. To ima posebnu vrijednost i zato ovo moramo imati na umu. Jer Allahu poslanik alejselatu vesselam je kazao ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, sačuvaj se vatre pa makar s polovicom hurme. Ko od nas nije u stanju udijeliti vrijednost polovice hurme ili polovicu suhe šljive ili polovicu jabuke i tako dalje. Svi smo to u stanju učiniti. Prema tome, poslanik je toliko spustio kriterije za dijeljenje, tako da je faktički svakog obavezao da treba trošiti na Allahovom putu, da treba razumijevati potrebe drugih ljudi i da treba pomagati drugim. Da, u potpunosti Islam, dakle, u svom savršenstvu je omogućio zaista svima da daju sadaku, pa na kraju krajeva osmijeh je sadaka. Tako je. Kada jedan ashab kazao ovo, ako nemam ni polovicu hurmi Allahov poslanića, a onda poslanik kaže posavjetuj svoga brata muslimana. Da. Ako kaže nisam kadar, ni to učinite Allahov poslanića. A onda kaže kada ga sretniješ, kaže sretni ga, kaže nasmijana lica jer je osmije bratu muslimanu sadaka. I to je generalno možda i neko pravilo u onom fizičkom kontaktu sa siromašnjima, dakle u odnosu prema njima. Lijepo postupati, prijatno, s osmijom. Apsolutno. Mi nekad nismo u situaciji da ljudima dadnemo. Ali i kad im ne udjelimo, moramo imati jedan edeb. Moramo imati jednu uljudnost da ih ne bismo grubo povrijedili, jer Allah dželešanu u suri Ra'aytal ladzi yukezzibu bid-din objašnjava to pa kaže a jesi ti vidio onoga koji niječe Allahu vjeru. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, a to je onaj koji siroče grubo odbija. Vela yahuddu ala ta'ami al-miskin, i koji se ne odaziva hraneći siromaha i tako dalje. Vidi, Allah dželešanu one koji niječu njegov din stavlja u kontekst sa onima koji nemaju osjećaja prema jetimima, koji su potrebni našoj pomoći i koji nemaju osjećaja prema ubogim siromasima. Da. Nermine, kada ste u kontaktima sa ljudima kojima dodjeljujete određenu pomoć, koliko vam znači sve one, hajde da kažemo, lijepe riječi, reakcije tih ljudi, suze, dove za vas koji hajr činite? Pa naravno da znači mnogo i na kraju krajeva to je jedan od pokazatelja da je ta pomoć završila u pravim rukama, kao i da ćemo mi koji to radimo imati neku satisfakciju. Mnogo to znači i kao što je uvaženi Hafiz rekao, jako je bitan taj odnos, jedan lijep i odmjeren odnos prema tim ljudima, da ih uvažimo, da se oni ne bi osjetili da kažem, na nižem nekom možda stupnju odnosu na nas druge kojima je Allah dao malo veću nafaku.
I naravno da je to je svakako jedan od onih momenata u humanitarnom radu za koje čovjek u stvari radi to što radi. Apsolutno. Evo kažu, kada ste u lijepom Hajrli društvu, kada ste na finom skupu, vrijeme zaista brzo prolazi. Evo i kod nas vrijeme prolazi još nekoliko minuta do kraja ove emisije. Ja predlažem da je završimo jednom lijepom ilahijom. Znamo da je Mirza... Ja bi molio samo da kažem još par rečenica vezano za ovu našu temu. To smo htjeli za odjavu, ali hajde možemo da čujemo. Da. Pa hajde, dobro. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je posebno senzibilan prema ovim kategorijama ljudi, prema siromašima. Kao što je poznato iz historije Islama, on je te uboge siromahe koji su bili totalni beskućnici, nisu imali svoje kuće i tako dalje, oni su boravili na sofama poslanikove džamije, pred ulazom poslanikove džamije, i oni se zvali ashabu sufe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se brinuo o njima. On je hranio svaki dan. I sve svoje ovo svjetske dunjaličke potrebe oni su izlagali njemu. Poslanik je molio Allaha uzvišenog da ga proživi u društvu sa siromasima u džennetu. A još na ovome svijetu molio je čuvenom onom dovom: Allahumma inni es'eluke fi'la al-khayrati wa tarka al-munkarati wa hubba al-masakin wa idha aradta bin-nasi fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Allahu moj, molim te da me naputiš da činim dobra djela. Molim te da me sačuvaš od nevaljalih djela. I molim te da mi povećaš ljubav prema siromasima. A kada svijet u veliku kušnju htjedne staviti, molim te da me prije te velike kušnje uzmiješ sebi. Ako se pitamo što je poslanik ovako bio osjećajan prema siromasima, razlog se krije u tome što su siromasi Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kao i prethodne poslanike, u stvari pomagali u iznošenju njegove poslaničke misije. Dok su prvaci tih naroda i njegovog i ostalih naroda bili protiv ideje Islama i bili protiv poslaničke misije s kojima su poslanici dolazili. Čak što više, Allah navodi u Kur'anu Kerimu riječi tih silnika, tih kafira koji su se borili protiv poslanika, i uz ostala objašnjenja oni su govorili: kalu enu'minu leke ve tebe'ake l'erzalun, ar zar da mi s tebe slijedimo, kaže, i da vjerujemo u tebe, a tvoje pristalice su oni najsiromašniji. Zbog uloge siromaha u pronošenju Allahove riječi, dok su bogataši bili kontra poslaniku, poslanik je bio posebno osjećajan i pažljiv prema njima. Što i mi svakako trebamo biti. Tako je. Mirza, da čujemo jednu lijepu ilahiju. Ako mogu ubit tebe, tvoje knjige neće moć. Ja Mustafa, rana zvijezdo duge noći. Sarajevo nije most, rijepi crni dan, odvedoše nam Mustafu u zindan. Kopa me zar, briše čelo ledeno. Šta će biti sa Islama voljenog? Ako mogu ubit tebe, tvoje knjige neće moć. Ja Mustafa, rana zvijezdo duge noći. Još jedan put grad pogleda bijeli, bistrim okom sve mu nare izgrli.
pucali su preko prsa čafiri, rujni sabah sarajevski zamiri. Ako mogu ubit tebe, tvoje knjige neće moć. Ja Mustafa, rana zvijezdo duge noći. Noć je prošla, propali su zlotvori, pocrkali manji neg se rodili. Svako pita gdje je mezar Mustafin. Nad Sarajevom šehid bdije učeni. Ako mogu ubit tebe, tvoje knjige neće moć. Ja Mustafa, rana zvijezdo duge noći. Aferim, prelijepo zaista, prelijepo zaista. Poštovani gosti, dragi naši prijatelji, hvala vam na gostovanju večeras u našem prediftarskom programu. Da vas Allah Dželešanuhu nagradi za to i vidimo se ako Bog da vrlo rado i drugom prilikom. Poštovani gledaoci, vama hvala za pažnju i ostanite i dalje uz naš program.